Dobar večer. Valentin Incko, visoki predstavnik OHR-a u našoj zemlji, konačno je danas nametnuo zakon o zabrani negiranja genocida i presuđenih ratnih zločina. Ne pucaj! Kolji Turke! Bacaj žive! Sedim u nici! Noš, žica, Srebrenica! Noš, žica, Srebrenica! Noš, žica, Srebrenica! Pravac potočan! Evo idu četnici sa srpskih planina. Prema nametnutoj odluci više niko nema pravo da negira genocid u Srebrenici, ali se također neće dopustiti ni negiranje svih sudski presuđenih ratnih zločina. Iz tužilaštva BiH, koje je nadležno za ovo, reagovali su već u popodnevnim satima. Nakon što je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini donio dopune kaznenog zakona Bosne i Hercegovine kojima se zabranjuje zakonom kažnjava negiranje genocida, zločina protiv čovječnosti i ratnih zločina, u tužiteljstvu Bosne i Hercegovine bit će formiran predmet u kojem će se pratiti i evidentirati sve objave pojedinaca, skupina ili udruženja u kojima se iznose stavovi o negiranju genocida, zločina protiv čovječnosti i ratnih zločina iznesene nakon stupanja na snagu ovih dopuna kaznenog zakona. Prikupljanje materijala vršit će se u suradnji sa partnerskim policijskim i sigurnosnim agencijama, a radi postupanja tužiteljstva Bosne i Hercegovine i partnerskih institucija u okviru zakonskih ovlaštenja. Očekivano tokom cijelog dana pristižu reakcije na današnju odluku OHR-a i visokog predstavnika Valentina Incka, koji je nametnuo u krivični zakon BiH dio koji se tiče negiranja genocida. A evo šta je suština danas donesene odluke. Ko javno odobri, porekne, grubo umanji ili pokuša opravdati zločin genocida, zločin protiv čovječnosti ili ratni zločin utvrđen pravomoćnom presudom u skladu s poveljom Međunarodnog vojnog suda, pridruženom uz Londonski sporazum od 8. augusta 1945. godine ili Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju ili Međunarodnog krivičnog suda ili suda u Bosni i Hercegovini, a usmjereno je protiv grupe osoba ili člana grupe određene s obzirom na rasu, boju kože, vjeroispovijest, porijeklo ili nacionalnu ili etničku pripadnost, i to na način koji bi mogao potaknuti na nasilje ili mržnju usmjerenu protiv takve grupe osoba ili člana takve grupe, kaznit će se sa kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. U nastavku dnevnika donosimo neke od reakcija predstavnika srpske politike u Bosni i Hercegovini. Ovo je jedan, po meni, vrlo štetan politički pokušaj nametanja zakonskog rješenja koji će dovesti do političkog haosa u ovoj zemlji. U zemlji koja je toliko opterećena korupcijom, kriminalom, neradom, nečinjenjem pojedinaca koji su dobili institucije u svoje ruke, imam osjećaj da im ovim visoki predstavnik amnestira i otvara nešto što je zaista katastrofalno. Ulazimo u jedan vrlo složen politički svaki drugi period, turbulentan sigurno sa posljedicama koje možda i ne možemo da sagledamo sada i nama da je, govorim sada o poziciji u Republici Srpskoj i političkih opcija, da trezveno razmislimo i da vidimo kako dalje i kojim putem da idemo. Tokom poslijepodneva Nedeljko Čubrilović, predsjednik Narodne skupštine BiH entiteta RS, sazvao je predsjednike parlamentarnih stranaka koje obitavaju u RS-u na sastanak u ponedjeljak u zgradi zakonodavnog tijela manjeg dijela Bosne i Hercegovine, kako bi razmotrili posljednju odluku visokog predstavnika. Reakcije na ovu odluku stižu iz federalnog dijela države Bosne i Hercegovine.
Zakon o zabrani negiranja genocida je važan dvije stvari. Prva, da zaštite nas majke, da nas više niko ne vrijeđa, da niko više ne šalje nam, da ne priča laži, da srpska djeca ne žive u lažima, da znaju pravu istinu. I drugo šta je vrlo, vrlo važno, je važno da ovaj zakon koji je donesen, da ga sprovodi sud Bosne i Hercegovine. Svi oni koji ne budu negirali genocid, da budu privedeni na vrijeme i da budu odgovarali za ovo sve. Ova stvar se morala uraditi. Dakle, Bosna i Hercegovina ne može postati dijelom civilizacijskih asocijacija Europske unije i tako dalje sa negiranjem genocida, sa odlikovanjima presuđenim ratnim zločincima. To se moralo uraditi, a ne bi bilo snage kod srpskih političara da tu stvar uradi. Dakle, ostao bi im taj trn u nozi. Ovaj zakon sada daje mnogo mogućnosti. Naravno, oko njega će se neki slagati ili ne, ali ovo nema veze sa političkom scenom. Dakle, ovo je zakon koji se mora poštivati u ovoj državi, bez obzira šta Dodik i njegovi politički istomišljenici izjavljivali. Ovo kada postane, dakle, aktivan zakon, dakle, 8 dana nakon objavljivanja ove Inckove odluke o dopuni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, mi ćemo imati mogućnost da podnosimo krivične prijave. Pozdravljam tu odluku i za razliku od ovih necivilizacijskih prijedloga kojima danas pristupujemo, to je jedna civilizacijska tekovina i poštovanje prema žrtvama u Bosni i Hercegovini i njihovim porodicama. U međuvremenu u Vijeću Evrope se glasalo o ukidanju kancelarije OHR-a u BiH, a to su tražile Rusija i Kina, koje su jedine glasale za svoje prijedloge, pa ova ideja i nije prošla. Ne treba ni sumnjati da nova američka administracija koju vodi predsjednik Joe Biden je itekako imala utjecaja na zakon o zabrani negiranja genocida. Evo i dijela saopćenja iz američke ambasade u našoj državi. Ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini saopćila je da su negiranje genocida i glorificiranje ratnih zločinaca neprihvatljivi i podrivaju uzajamno povjerenje neophodno za napredak Bosne i Hercegovine na putu ka Europskoj uniji. Zakon o dopuni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine početna je tačka za konkretni razgovor i korake koji treba da poduzmu lokalni akteri u vezi sa praktičnom provedbom. Moramo naglasiti da genocid u Srebrenici nije tema za raspravu, nego historijska činjenica. Jednako tako je važno naglasiti da ovi strašni zločini nisu odrazniti osuda cijelog i jednog naroda. Glorifikacija ratnih zločinaca od bilo koje strane ili neuvažavanje patnji bilo koje zajednice u Bosni i Hercegovini degradira sjećanje na žrtve i podriva pomirenje. Vrijeme je za istinsko okretanje ka budućnosti koja će biti zasnovana na miru i međusobnom povjerenju. Podržavamo sve one u Bosni i Hercegovini čiji su napori usmjereni ka jačanju temelja mira i prosperitetnije budućnosti, kao i mandat visokog predstavnika u praćenju provedbe civilnih aspekata Dejtonskog mirovnog sporazuma i podršci istoj, saopćeno iz ambasade SAD-a. Danas je vanrednu preskonferenciju održao i član predsjedništva BiH Milorad Dodik, čija izjava da se u srebreničke kabure pokopavaju prazni tabuti nije samo degutantna i politikantska, već i anticivilizacijska. Nećemo, jer imamo pravo na to, prenijeti neke od njegovih danas izrečenih stavova, jer su već i poznati. Od negiranja genocida, ratnih zločina, pa do negiranja državnosti Bosne i Hercegovine. A to očigledno negira samo kada je dobro skoncentrisan. Mislim da trebamo odbaciti ovo, zabraniti djelovanje suda i tužilaštva BiH na prostoru Bosne, na prostoru Republike Srpske. Neće jezik nego pravo, a pravo je Dodikov jezik išao i prije više od decenije. Podsjetimo šta je tada govorio dok je hvatao se za prvu slamku vlasti. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. Svakako, narednih mjeseci će itekako biti rasprava o ovoj odluci i dalje će je jedni osporavati, a drugi veličati. Bez obzira na sve to, ona jeste otvorila put ka Evropskoj uniji, ka boljem sutra, jer bolje sutra kreće od priznavanja svih žrtava proteklog odbrambeno-oslobodilačkog rata. U nastavku dnevnika vraćamo se domaćim političkim aktuelnostima.
Na današnjoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona nije usvojen prijedlog o imenovanju upravnog odbora Univerziteta u Bihaću. Vidjeli ste da i danas imamo samo politikanstvo, niko neće da realno sagleda činjenice u kakvom stanju je ova javna ustanova. U prvom dijelu današnje sjednice Skupštine raspravljalo se o revolving kreditu za kantonalnu bolnicu. U svakom trenutku kad nam se blokira račun, a kreditno zaduženje dođe kao najmanji problem. Zasjedala vlada Unsko-sanskog kantona. Odbijen zahtjev grada Bihaća o korištenju kasarne Orljani. Na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona nisu usvojeni prijedlog odluke o imenovanju upravnog odbora Univerziteta u Bihaću te izvještaj o stanju u osnovnim školama na području Unsko-sanskog kantona koje ne ispunjavaju minimalne uslove propisane pedagoškim standardima za osnovno obrazovanje. To u stvari povlači mnogo posljedica, pa tako studenti neće moći dobiti upisne materijale, indekse, održati promocije, jer za sve je to potreban novac koji je u rukama upravnog odbora, a koji, podsjetimo, ne postoji. I ne samo to, bez upravnog odbora univerziteta, nažalost, propašće i milion maraka vrijedni projekti, bitni prvenstveno studentima. Neki od njih u ukupnoj vrijednosti od 250.000 maraka realiziraju se sa Ministarstvom civilnih poslova BiH, Ministarstvom obrazovanja i predstavnicima Erasmus Plus programa. Sva ta sredstva mogla bi biti vraćena, a voditelji projekata, odnosno profesori, mogli bi se naći na listi nesposobnih akademskih radnika. Kako će se stvari odvijati dalje, ja u ovom trenutku ne mogu reći. Kroz razgovor sa rektorom imamo određene najave da će tu biti određenih problema kad je u pitanju sam upisni materijal, indeksi za studente i sve ono ostalo što su neki skupštinski zastupnici danas nabrojali. Evo, mi ono što mogu reći da možemo u zakonskoj proceduri predložiti vrlo brzo privremeni upravni odbor koji evo može ponovo doći na skupštinu dok se ne provede procedura imenovanja stalno. Ali ja to ne bih prejudicirao dok evo ne saznamo hoće li biti skupštinske većine za formiranje ovog tijela. I mi smo uskratili podršku tom prijedlogu imenovanja s obzirom da je ova vlast smijenila upravni odbor u Bihaću prije nešto više od 2 godine. Pored toga imali su priliku kad su rekonstruisali vladu, kad su imali 16, imali su priliku kad su usvajali budžet, kad su imali 16 glasova u Skupštini prije nekoliko mjeseci da riješe i problem na univerzitetu. Tad im je to bilo negdje na kraju njihovih interesovanja i prioriteta i danas to žele prebaciti na opoziciju nakon što su ponovo se raspali odnosi među njima i kad je opet vlada ostala bez podrške u ovoj Skupštini. Vidjeli ste da i danas imamo samo politikanstvo, niko neće da realno sagleda činjenice u kakvom stanju je ova javna ustanova, koja je jedna od rijetki čiji upravni odbor ide na skupštinu i to bi se trebalo malo zapitati ko je i zašto to donio u proteklom periodu. A svi govorimo o tome da se politika ne bi trebala miješati u obrazovanje. Prvi dio sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona bio je u znaku kantonalne bolnice dr. Irfan Ljubijankić. Pred zastupnicima se tako našla odluka o kreditnom zaduženju putem revolving kredita i odnosi se na plaćanje kredita koji je bolnica podigla prije skoro 15 godina, a još uvijek ga nije u stanju zatvoriti. To je izazvalo reakciju pojedinih zastupnika iz opozicije, tvrdeći da je krajnje vrijeme da se ova priča završi, jer očito od ovog najviše profitira banka. U bolnici ističu da sami to nisu u mogućnosti riješiti, ali da je pomenuti kredit tek mali dio u moru financijskih problema sa kojima se suočava ova ustanova. Odluka o novom zaduženju u konačnom je podržana, a usvojen je i zaključak da se na jesen zakaže tematska sjednica o zdravstvu. Poslanici su danas usvojili i dopune zakona o visokom obrazovanju koji bi trebao doprinijeti usaglašavanju diploma stečenim prije i nakon usvajanja bolonjskog procesa studiranja. Kako bi sanirala dug prema dobavljačima, kantonalna bolnica 2007. godine podigla je kredit u iznosu od 2 miliona maraka kod komercijalne banke. Nije ga uspjela na vrijeme isplatiti, zbog čega svake godine od osnivača traži saglasnost za novi revolving kredit. Zašto se priča o kreditu starom skoro 15 godina konačno ne završi, jer je banka samo po osnovu kamate od bolnice značajno profitirala, upitali su se danas pojedini zastupnici koji su bili protivnici novog zaduženja.
Imate situaciju de facto da smo mi 2007. godine, kantonalna bolnica, podigla revolving od 2 miliona konvertibilnih maraka i koristila tad 2 miliona konvertibilnih maraka, a i dan danas plaća fakturu na ime kamate. Praktično su nam fakturisali kamate kao da smo koristili 30 miliona konvertibilnih maraka, a ne 2 miliona. Ranije uprave predlagale su da se ovaj, ali i puno veća dugovanja prema dobavljačima koja se iz godine u godinu gomilaju, riješe kroz veći kredit koji bi bolnica podigla, ističe direktor Hajrudin Habić. Kako je u tome izostala saglasnost kantonalnog pravobranilaštva, upravi bolnice nije preostalo ništa do zahtjeva za novim revolving kreditom koji u suštini ne rješava financijske probleme ustanove. Što se tiče samog kredita, nije nama kredit najveći problem u ovom trenutku. Nama je daleko veći problem prema dobavljačima prema kojima postoje dugovanje od 7, 8 pa i 10 miliona povremeno bude. I to je naš problem. Oni su gorući problem, njih moramo završavati u svakom trenutku kad nam se blokira račun, a kreditno zaduženje dođe kao najmanji problem u ovom trenutku. U SDP-u smatraju da je kredit za bolnicu bio samo povod za politikanstvom od strane opozicije. Svi dobro znaju priču oko ovog kredita i jednako su krivi zašto bolnici nije pružena podrška kako bi se dug na vrijeme sanirao. O kompletnom stanju zdravstva u SDP-u traže na jesen tematsku sjednicu Skupštine. Svjedoci smo da je u proteklom periodu se dešavalo blokiranje računa bolnice i nije ovaj sporan danas samo revolving kredit u iznosu 2 miliona maraka. Sporno je ogromna dugovanja koja ima kantonalna bolnica koja su se nagumilale unazad godina i godina. I dakle, moramo jasno posložiti prioritete, a prioritet je to da naši sugrađani imaju kvalitetno i blagovremeno zdravstvo na području Unsko-sanskog kantona. Skupština je usvojila i zaključak da se poslije ljeta održi tematska sjednica, a većina zastupnika saglasila se da se bolnici omogući novi revolving kredit. Osim toga, u prvom dijelu Skupštine zastupnici su podržali dopune zakona o visokom obrazovanju u cilju saglašavanja diploma onih koji su studij završili po starom sistemu sa diplomama prema bolonjskom procesu. Koji se odnosi na stvaranje zakonskih pretpostavki da u budućnosti u saradnji sa Senatom i Univerzitetom u Bihaću napravimo podzakonske akte koji će regulisati, dakle, izjednačavanje, odnosno ekvivalenciju kvalifikacija i zvanja stečenih ranijim sistemom i novim bolonjskim sistemom. Ministar Hopovac dodaje da su urađene izmjene odavno trebale biti donesene kako bi se sada već usvojenim podzakonskim aktima izvršila ekvivalencija diploma i time omogućilo njihovo priznavanje van Bosne i Hercegovine. Inače, današnja sjednica je prekinuta kod informacije Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona o stanju u kantonu, jer je 13 zastupnika sjednicu napustilo, tako da nije bilo kvoruma za njen nastavak. Danas je zasjedala i vlada Unsko-sanskog kantona. Ministri su između ostalog prihvatili izvještaj o utrošku sredstava iz granta za zdravstvo Domu zdravlja Velika Kladuša, usvojili izvještaj o utrošku grant sredstava za privatne vrtiće. Usvojen je i program utroška dijela sredstava Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u iznosu od 150.000 maraka, a vezano za izradu šumsko-privredne osnove. Vlada je dala negativno mišljenje na zahtjev grada Bihaća da se na korištenje za poslovnu zonu da kompleks kasarne Orljani u Bihaću. Mi smo izanalizirali taj zahtjev. Ta prostor bivše kasarne Orljanice koristi u punom kapacitetu od strane vlade kantona i pojedine institucije. Znači, tamo je arhiv kantonalni, cijelog kantona. Tamo jedan dio prostora koristi Ministarstvo unutarnjih poslova i jedan dio kantonalna civilna zaštita. I mi smo na današnjoj sjednici donijeli zaključke s kojim odbijamo to. Krajem godine izlazi šumsko-privredna osnova za šumsko-gospodarsko područje Unsko. Prošle godine smo pokrenuli aktivnost i završavamo je za šumsko-gospodarsko područje Ključko. Kako izlazi koja osnova, mi smo u obavezi da vršimo nadzor nad prikupljanjem izradu šumsko-privredne osnove za određena područja.
kako sam već rekao, krajem godine izlazi za Unsku i mi smo u obavezi da do tog roka nađemo ko će vršiti nadzor. Nadzor bi inače trebalo da radi kantonalna uprava za šumarstvo, međutim oni su se izjasnili da kadrovski i materijalno nisu još uvijek osposobljeni za to, te ćemo mi onda preko javnog poziva, sredstva su obezbeđena, sredstva su namjenska, obezbijediti ko će vršiti taj nadzor. Završen je javni poziv za dodjelu sredstava Ministarstva privrede Unsko-sanskog kantona po pitanju jačanja konkurentnosti subjekata male privrede, podršci malim i novoosnovanim zanatima te subvencioniranju kamatne stope onima koji su se odlučili na korištenje bankovnih kredita. Planirana sredstva u iznosu od 200.000 maraka korisnicima će biti dodijeljena nakon žalbenog roka i zasjedanja nadležne komisije. Ovih dana Ministarstvo privrede Unsko-sanskog kantona na službenoj stranici objavilo je preliminarne rezultate raspisanog javnog poziva podijeljenog u 4 kategorije. Zaista imamo vrlo velik broj prijava gdje je 70% i više prijava potpunih i gdje ispunjavaju sve uslove koje su traženi kroz javni poziv. Kada je riječ o jačanju konkurentnosti subjekata male privrede, nepotpunim i neosnovanim proglašeno je 77 podnosilaca prijava, dok je pravo na sredstva ostvarilo 124 njih. Od 64 prijavljena, pravo na sufinansiranje novoosnovanih subjekata male privrede ostvarilo je 48, dok će od ukupno 18 samo 9 njih moći refundirati uložena sredstva. Podršku tradicionalnim i starim zanatima od ukupno 52 dobio je 31 korisnik. Onima koji nisu u potpunosti ispunili postavljene uvjete ostaje pravo žalbe. Nakon objave preliminarnih rezultata u narednom periodu teče žalbeni rok, odnosno dostava prigovora od onih koji nisu, nažalost, ispunili uslove po javnom pozivu. Nakon toga komisija ima period od 8 dana da razmotri prigovore, gdje ćemo nakon toga ići u realizaciju potpisivanja ugovora i nastojit ćemo zaista da u što skorije vrijeme i završimo taj dio kako bi privrednici dobili onaj dio sredstava koji očekuju od vlade kantona. S tim u vezi vlada Unsko-sanskog kantona je na nedavno održanom sastanku usvojila i prijedlog o izboru najpovoljnije banke za plasman posebne kreditne linije subjektima male privrede. Riječ je o Unakredit banci putem koje će vlada svim odobrenim subjektima subvencionirati dio kamatne stope u visini od 2,55%. Slijedi korona izvještaj za posljednja 24 sata. U protekla 24 sata u Unsko-sanskom kantonu testirano je 158 uzoraka i nema novozaraženih osoba. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću trenutno je hospitaliziran jedan pacijent. Tokom posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je prijavljeno najmanje 36 novozaraženih koronavirusom. Od tog broja 32 ih je u Federaciji BiH, 3 u manjem BiH entitetu RS i jedna u distriktu Brčko. Preminule su dvije osobe, jedna u Federaciji i jedna u RS-u. U muzeju Unsko-sanskog kantona otvorene su dvije stalne muzejske postavke autora Dine Dupanovića, historičara i kustosa muzeja. Radi se o spomen sobi 8. krajiške brigade i vrhovnog štaba u vrijeme Bihaćke republike. Radi se i o projektu na kojem je rađeno godinu dana i koji je konačno otvoren za javnost. Muzejska postavka o boravku Vrhovnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske u Bihaću i partizanskih odreda Jugoslavije u vrijeme Bihaćke republike u idejno-historijskom konceptu predstavlja dio stalne muzejske postavke prvog zasjedanja AVNOJ-a. Spomen soba 8. krajiške brigade, kako je pojašnjeno, naglasak stavlja na vojni aspekt djelovanja za vrijeme trajanja Bihaćke republike. I ono što sada možemo konačno reći zapravo da je sva ta slika oko Bihaćke republike, odnosno taj jedan historijski proces kompletiran, s obzirom da u muzeju AVNOJ-a imamo dakle tu neku političku historiju iz tog vremena, a sada imamo dakle i taj vojni aspekt dakle prošlosti, dakle imamo kompletan taj historijski proces zaokružen.
Spomen soba je otvorena početkom 90-ih uoči posljednjeg rata, a potom je dijelom uništena. Sada je oživljena zahvaljujući entuzijazmu uposlenika muzeja koji su na ovaj način željeli na jedno mjesto postaviti političku i vojnu priču koja tretira zbivanje koje su trajala 88 dana s kraja 42. i početka 43. godine. Obje muzejske postavke se odnose na Drugi svjetski rat i zajedno sa stalnom muzejskom postavkom prvo zasjedanje Amlija čine cjelinu. Na neki način, kada je u pitanju memorije sjećanja i prije rata, je isforsiran taj događaj prvog zasjedanja Avnoja s pravom. On jeste najznačajniji događaj, ali kad je u pitanju Bihaćka republika, postoji jako puno i drugih aspekata koji zaslužuju s aspekta memorije sjećanja da se ovaj obilježi. Pored brojnih fotografija, historijskih mapa, citata, na izložbi se može vidjeti i veći broj umjetničkih dijela najistaknutijih bosansko-hercegovačkih slikara poput Ismeta Mujezinovića, Mersada Berbera, Đorđa Andrejevića Kuna i Ahmeta Ibukića. Mi Bišćani treba da njegujemo ideje antifašizma i treba da i njegujemo ne mi Bišćani nego i svi ostali. Mislim da smo se možda rano smo se odrekli neke univerzalne vrijednosti kao što je sloboda, kao što je antifašizam, bratstvo, jedinstvo. Bratstvo i jedinstvo nije proizvod 20. vijeka, ne i proizvod socijalizma. Mislim da nam to treba u ovome vremenu i ako se vratimo tim vrijednostima, onda će mnoge probleme u svakodnevnom životu i u državi uopšte i lakše rješavati. Stalna postavka Muzeja Unsko-sanskog kantona i ranije je privlačila pažnju posjetilaca. Sada, kada je upotpunjena novim eksponatima, nema sumnje da će interes biti veći. Dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i do gledanja.